Danas je u Bosni i Hercegovini osvanulo snježno jutro. Pahuljama su se obradovali oni koji planiraju zimovanja, najviše mališani. Snijeg je mnogima ipak donio nevolje. Otežao je saobraćaj jer su tokom noći napadale velike količine snijega. Kako doznajemo od šefa odsjeka za komunalne poslove u općini Lukavac Mensura Šarića, puteve na području naše općine uglavnom održava tehnička služba javno-komunalnog preduzeća RAD, izuzev regionalnog R471 Lukavac-Banovići i magistralnog puta M4. Zato su izdvojena sredstva iz općinskog budžeta namijenjena za održavanje puteva u svim mjesnim zajednicama, uključujući i trotoare, i to tokom sezone koja traje od 15. novembra do 15. aprila. Prioritet u održavanju dat je dionicama kojima saobraćaju autobusi. To nam je potvrdio i tehnički direktor RAD-a Šemsudin Smajlović, od kojeg saznajemo da se u raščišćavanje snijega krenulo u ranim jutarnjim satima, i to prvo u gradu, Jaruškama, Puračiću i Devetaku. Služba je opremljena sa 5 mašina i 2 solare, što je dovoljno ukoliko ne bi došlo do neuobičajeno velikih padavina i elementarnih nepogoda. Također su nabavili i dovoljno posipnog materijala, pa se građani općine Lukavac ne bi trebali brinuti. Ipak trebali bi dati svoj doprinos tako što će očistiti prilaze zgradama, dvorištima, poslovnim i ugostiteljskim objektima, što je i zakonska obaveza. Posebno bi savjesni trebali biti vozači, koristiti zimsku opremu i brzinu prilagoditi nepovoljnim uslovima na putu.